Fondacija Ana i Vlade Divac potpisala je ugovor o saradnji sa opštinom Svilajnac o osnivanju zajedničkog fonda koji će služiti za davanje donacija mladim poljoprivrednicima, učenicima završnih razreda Srednje poljoprivredne škole u Svilajncu koji dolaze kako iz Svilajnca, tako i iz okolnih opština. Osnivanje fonda za osnaživanje mladih poljoprivrednika podržao je projekat Velika mala privreda koji finansira USAID, a sprovodi ACDE VOCA. Cilj ovog fonda jeste podrška učenicima završnih razreda koji žele da nastave da se bave poljoprivredom i unapređuju svoje porodično gazdinstvo. Osim finansijske podrške, mladi će imati mogućnost da prisustvuju predavanjima, dobiti podršku mentora i naučiti da razvijaju sopstveni poslovni plan.